U združenoj policijskoj akciji na području tri kantona uhapšeno je 39 osoba osumnjičenih za zloupotrebu droga. Pretresi su izvršeni na 41 lokaciji u 8 bosansko-hercegovačkih gradova. Pronađena je određena količina opojne droge, oružje, municija i eksplozivna sredstva. U akciji su učestvovali službenici sektora kriminalističke policije ministarstava unutarnjih poslova Zeničko-Dobojskog, Srednjobosanskog i kantona Sarajevo. Gosti Dnevnika televizije Sarajevo su ministar unutarnjih poslova kantona Sarajevo Muhamed Budimlić i načelnik sektora kriminalističke policije Džafer Hrvat. Dobro vam veče. Evo za početak ću vas zamoliti za informaciju više ukoliko je naravno imate o ovoj akciji. Upravo smo čuli informaciju. Ministre Budimliću, kako ocjenjujete sigurnosnu situaciju na području kantona Sarajevo? Vrlo često u vašim biltenima koje mi, znači, u medijima dobijamo svaka 24 sata, navodite pucnjave, krađe, narušavanje javnog reda i mira i tako dalje. Percepcija sigurnosti je individualna stvar, znate, svakog građana ponosno. Mi, nažalost, u našem društvu nemamo razvijene parametre standardiziranog mjerenja sigurnosti ili nesigurnosti. U svakom slučaju smatram da stanje sigurnosti u kantonu Sarajevo treba, a i može biti, siguran sam, može biti mnogo bolje, obzirom da faktori koji utiču na sigurnost, odnosno na nesigurnost, su mnogobrojni, višestruki, raznoliki itd. Smatram da se mi trebamo fokusirati na one koji su u domenu naše moći, odnosno koje su unutar nadležnosti svake institucije, koja se ponosob bavi određenim fazama djelovanja na protivpravna ponašanja koja su najčešći izvor u stvari nesigurnosti. Ja smatram da i Ministarstvo unutrašnjih poslova može i treba biti mnogo efikasnije u svome radu i ulažemo mnogo napora. U kojim segmentima? Dakle, gdje je to? Dakle, evo sad ću vam ja reći. Dakle, naši zadaci su konkretno, dakle, u otkrivanju i rasvjetljavanju krivičnih dijela. Smatram da mi možemo postići mnogo bolje rezultate u otkrivanju krivičnih dijela protiv službene dužnosti, privrednog kriminaliteta, protiv okoliša i tako dalje, posebno krivičnih dijela sa elementima nasilja. Trebamo biti efikasniji i u ispomoći organima krivičnog gonjenja kad je u pitanju rasvjetljavanja, jer smatram da preuzimanjem ingerencija istrage, dakle, od strane tužilaštva, može se, dakle, sinhronizirano, odnosno koordinirano dati bolji rezultati koji će dovesti do uspješnih presuda, odnosno do osuđujućih presuda za sve one počinioce koji su označeni u optužnicama kao počinioci krivičnih dijela. Također, neophodno je pomenuti provedbu zakona iz oblasti sigurnosti javnog saobraćaja, iz oblasti zakona o nabavljanju, držanju oružja i municije, zatim javnom redu i miru. Dakle, sve su to propisi u kojima su propisani prekršaji i gdje policijski službenici imaju mogućnost registriranja, odnosno izvještavanja, podnošenja prijava. Smatram da postoji veliki broj ponašanja u tim oblastima gdje se, koji su ostanu u tamnoj brojki, dakle, nezabilježeni, a to onda svakako utiče, znate, i na sigurnost, a i percepcija građana takva da oni vide selektivnost, da vide, dakle, samo kada su oni meta, tako da kažemo, reagovanja policijskih službenika. Mislim da trebamo povesti mnogo masovnije akcije kada je u pitanju ovo, bez mogućnosti da tolerišemo brojne slučajeve koji se dešavaju u našem gradu, a koji, nažalost, ostaju ne samo nekažnjeni, nego ostaju neregistrirani uopšte. Naveli ste dio sadržaja koji će biti održan 29. Na koji način će građani moći biti uključeni? Recimo da je vrlo interesantno za vidjeti kada specijalci, recimo, održavaju svoje vježbe, na koji način se građani mogu uključiti, jeli, u ovaj program koji je planiran za 29. Mi smo sebi prilikom kreiranja, odnosno planiranja ove manifestacije, postavili dva cilja. Jedan od ciljeva je usmjeren upravo prema građanima. Mi želimo da građanima stavimo dostupnim, tako da kažemo, sve ono što jesu kapaciteti Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Iako se o ministarstvu, o policiji vrlo često govori, vrlo često u negativnom kontekstu i tako dalje, smatram da je policijske snage u kantonu Sarajevo da su ipak nekako na margini, da se ne posvećuje dovoljno pažnje, posebno pozitivnim rezultatima koje se daju unutar našeg ministarstva i dakle, našoj zajednici. I ovo je svakako prilika da mi ukažemo na kapacitete koje mi imamo upravo kako bi, dakle, i građanima stvorili jedan veći stepen povjerenja
da sarađuju s nama. Mi bez građana ne možemo postići zavidan nivo sigurnosti, to je sigurno. Kroz sve ove manifestacije koje smo planirali, predviđeno je učešće i građana. Dakle, u programima koje ćemo mi distribuirati, dakle, oni će u jednom segmentu, dakle, biti posmatrači, u nekima učesnici. Gdje mogu učestvovati? Dakle, evo, prva, dakle, manifestacija jeste atletska trka, mini cross koji će se održavati na dan otvaranja 26. Od Wilsonovog šetališta do BBI centra. Mi ćemo napraviti izazov prema građanima, rećemo pobijedite policiju, pretrčite policiju ukoliko možete. Građani će, sigurno sam, biti zainteresovani za takmičenja specijalnih jedinica, specijalnih policijskih jedinica koje će se organizovati, odnosno realizirati u terenima Suhodol i Pazarić, te našem objektu u Nahorevu. Na svim tim lokacijama biće obezbijeđeno prostor na kojima građani će moći pristati, odnosno gledati ta takmičenja koja će biti vrlo atraktivna, ne samo da ih u Bosni i Hercegovini nema, nego širem okruženju. Možda vam nije poznato, ali mi već 15 godina šaljemo naše policijske službenike specijalne jedinice na takmičenje u Orlandu u Sjedinjene Američke Države. Poznato je i naša televizija to objavljivala, da. Tako je i mi smo u stvari procijenili da bi to bio najbolji način da prenesemo iskustva i znanja tih momaka i djevojaka koje učestvuju na tim takmičenjima i ovdje kod nas. Reći ću da je već prijavljeno 10 ekipa iz cijele Bosne i Hercegovine za takmičenje ovih specijalnih timova. Podsjećanja radi, ti naši momci, vaše kolege policajci, redovno imaju odlične rezultate kada odu u Sjedinjene Američke Države. Ja vas molim samo za kraj. Spomenuli ste u nekoliko navrata građane i vrlo često se dešava da slučaj bude riješen, makar s policijskog stanovišta, zahvaljujući građanima. Kako ocjenjujete tu saradnju s građanima? Da li je treba unaprijediti? I, dakle, samo kratko komentar za kraj što se toga tiče. Da vam kažem, ona se uvijek može unapređivati. Drugi cilj koji smo mi postavili jeste da ukažemo na naše kolege i kolegice koje rade u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da istaknemo sve ono što su veoma dobri rezultati, što su odlični rezultati i na taj način ih ohrabrimo za bolje, da u perspektivi postižu bolje rezultate, a samim tim i građanima će oni mnogo pomoći. Hvala vam što ste došli, bili gosti Dnevnika televizije Sarajevo i sretan vam dan policije. Hvala vam.